Projekat će imati pozitivan uticaj na zdravlje ljudi i životnu sredinu jer je cilj projekta da laboratorije prođu dodatnu obuku iz oblasti ispitivanja hrane na prehrambene aditive, kažu u Agenciji za bezbjednost hrane BiH. Iz agencije navode da kada je u pitanju bezbjednost hrane ne zaostajemo za zemljama regije, ali je na ovom polju neophodno konstantno raditi kako bi se ispratili svi propisi koje propisuju i zemlje Evropske unije. Zato je vrlo bitno da sve ove segmente, i prehrambene aditive, i kontaminante, i pesticide, jačamo kapacitete ne samo jedne, već svih segmenata tu. Znači, tu su laboratorije kao jedan vrlo bitan segment, nadležni inspekcijski organi, jer nije lako ispratiti sve mnogobrojne propise koje se donesu u Evropi, koje mi implementiramo u naše zakonodavstvo ovdje na terenu, da bi na kraju došli da ta bezbjednost po potrošače bude svake godine sve veća. Češka Republika i do sada je kroz brojne projekte pomagala BiH u ispunjavanju uslova za izvoz hrane u zemlje Evropske unije, navode iz Kancelarije za veterinarstvo, odakle ističu da će kroz ovaj projekat fokus biti na kontroli salmonele na farmama brojlera, matičnim jatima, što je bitno za ispunjavanje uslova za izvoz mesa peradi i konzumnih jaja. Ovaj projekat treba da još više digne naše laboratorije koje će usvojiti i akreditovati metode o kojim sam govorio i kako bi ispunili sve ove uslove za izvoz ovih proizvoda. Znamo svi da je ishrana jedan proces, odnosno jedan niz koraka i u kojem postoji jako mnogo rizika koji se nažalost ne mogu u potpunosti eliminisati, ali mogu se svesti na najmanju moguću mjeru i upravo je cilj ovog projekta da ojača institucije koje se bave kontrolom bezbjednosti hrane. Iz ambasade Češke kažu da je cilj projekta da omogući proizvođačima hrane iz BiH da postignu takav nivo kontrole koji će odgovarati standardima Evropske unije. Projekat predstavlja nastavak ranih aktivnosti Češke razvojne agencije. Znači, ne radi se o tome da a priori proizvodi iz Bosne i Hercegovine bi bili loši ili manje kvalitetni, ali je potrebno da dobiju certifikate, odnosno potvrdu akreditiranih laboratorija da ispunjavaju određene uslove koji su traženi, što momentalno nisu. Partneri u projektu će biti Agencija za sigurnost hrane BiH, Kancelarija za veterinarstvo, resorna ministarstva kao i inspektorati i akreditovane laboratorije.